Ovo je definitivno najčudnija prijateljska utakmica ikada. Zamisli da izgubiš finale Lige šampiona na svom stadionu i to na penale. I neko ti poslije toga kaže da za 3 dana imaš prijateljsku utakmicu. To se desilo igračima Bayerna 2012. godine, kada su 3 dana nakon poraza od Chelsea morali da igraju protiv, verovali ili ne, reprezentacije Holandije. A razlog odigravanja ove čudne utakmice je još bizarniji. 2 godine ranije Arjen Robben se povredio u dresu Bayerna, ali je na kraju nastupao i za reprezentaciju Holandije na svjetskom prvenstvu. To doktori nisu savjetovali jer Robben nije bio u potpunosti izlečen, a dodatni napori mundijala su ga opet prikovali za krevet. U Bayernu su bili ljuti jer im je igrač došao povređen, nije mogao da nastupa za klub, a bio je uredno plaćen. A Nemci kao Nemci želili su to da naplate od Holanđana, pa su osmislili ovaj prijateljski meč gdje bi sav novac od prodaje karata išao njima, da pokriju minus Robbenovih plata dok je bio povređen. Ipak, najčudnija stvar se desila na terenu kada je ceo stadion zviždao Robben u dresu Holandije svaki put kada bi dodirnuo loptu. Ko zna šta bi sve bilo da se samo godinu dana kasnije nije iskupio osvajanjem Lige šampiona.